U taboru Sloge iz Erdevika još uvijek se ne stišavaju strasti nakon utakmice 14. pretposljednjeg kola Vojvođanske fudbalske lige Grupa Jug sa ekipom Jugovića iz Kaća, koja je odigrana u subotu na stadionu Sloge i završena je nerešenim rezultatom 2-2. Erdevičani su ogorčeni na arbitra Grmošu iz Petrovaradina, koji je po njihovom mišljenju bio centralna figura meča i koji je svojim kontradiktornim odlukama direktno uticao na konačan rezultat utakmice. To se posebno odnosi na dosuđeni nepostojeći penal u korist Jugovića samo 5 minuta pre kraja utakmice, kada su gosti uspjeli da izjednače i da osvoje bod u ovom susretu u kome je bilo svega. Bila je to kap koja je prelila čašu strpljenja i sportske korektnosti koje je godinama i decenijima ispoljavao predsjednik Sloge i jedan od najpoznatijih sportskih radnika u Srijemu i Vojvodini, Negovan Nega Đorđević. Iako je u prethodnim sezonama znao gubiti naslove prvaka i bivati žestoko oštećen, uvijek je nalazio snage da ostane miran i pribran, nadajući se da će na kraju uspjeti da sa svojim klubom, koji iduće godine obeležava 100-godišnjicu postojanja i rada, na častan i pošten način izbori plasman u viši rang takmičenja. Ali u današnjem fudbalu to je izgleda nemoguća misija. Za nas koji smo u fudbalu, tako reći, ceo život, nikad nije lako. Ako u nekoj utakmici u svim elementima fudbalske igre nadvise protivnika, a da bude uskraćen za 2 boda, koja su nam jako važna u borbi za ostvarenje naših ambicija i ciljeva. Međutim, kao i svih ovih godina, a hvala Bogu u Slogi sam već 24 godine, mi prvo tražimo gdje smo to mi pogrešili, gdje smo mi mogli da budemo iznad situacije u kojoj smo se nalazili, da nam se ne bi desio takav kiks da ostanemo bez ta važna 2 boda. Prvo, nedopustivo je da naš Alen Halilović, jedan iskusan igrač, u situaciji kad protivnički igrač već dobija crveni karton, nakon 2-3 minuta u toj gužvi izazove i sebi situaciju gdje opravdano bude isključen. Drugo, mi smo dobili prvi gol direktno iz kornera. Ne mogu da vjerujem da nam se takve stvari mogu dešavati. Treće, pripremali smo ekipu da nam dolazi lider na tabeli koji je se pomalo čudno i rekao bih nesportski ponaša. Koristi svaki trenutak za provokacije, za odugovlačenje, za seckanje igre i tako dalje. I mi smo nasjeli na to da nam isprovociraju jednog igrača koji bio je isključen. Četvrto, iskreno govoreći, nama Kać nije čestito zapretio. Mi nismo, ja ne znam da li nas gol uhvatio 2 lopte od toga, ne znam da li je jedna bila opasna po gol. I peto, ono što jako nam teško pada i što nas peče, najveći problem je u tom dosuđenom penalu, što taj sudija Grmuša najbolje od svih nas zna da to nema veze sa penalom. I to je tragedija našeg srpskog fudbala, što se dozvoljava da recimo takvi ljudi kroje kapu i direktno određuju oko rezultata jedne utakmice, gdje odmah mogu da kažem i moram da kažem. I pored toga što smo ostali uskraćeni za ta 2 boda, ja sam veoma zadovoljan kako je naša ekipa odigrala. Momci su bili vorni za borbu, nadigrali smo, kažem, protivnika, ponavljam, u svim elementima igre. I fudbalist, bi rekao moj kolega ovdje i saradnik u firmi Rade Ivanović, to je valjda jedini sport gdje ne mora uvijek bolji da pobedi. Nama ostaje sada da ipak pokušamo da u Šidu protiv Radničkog, koji igra mnogo bolje nego tamo početkom prvenstva kad smo igrali sa njima 2 prijateljske utakmice, da probamo da u Šidu ostvarimo pobedu i da onda mirno sednemo i da analiziramo šta nam je činiti za prolećni deo prvenstva.